Nakon što je izvršni odbor Socijalističke partije 30. aprila raspustio opštinski odbor ove stranke u Prnjavoru, a potom za povjerenika imenovao Gorana Zemuna, donedavnog člana SNSD-a, oglasio se i sada već bivši predsjednik prnjavorskih socijalista Ranko Vukajlović, koji poručuje da je odluka o raspuštanju odbora van statutarna. Predsjednik stranke je jeftino prodao socijaliste za SNSD-ove neistomišljenike i pljunuo na ljude koji su u stranci od samog početka, ističe Vukajlović i pita zašto su im to uradili za leđa, kukavički, bez ikakve najave i obavještenja. Raspušteni taj opštinski odbor ne priznaje odluku izvršnog odbora, predsjednika i generalnog sekretara o raspuštanju Socijalističke partije. A mi smo izvršili jednu anketu u kratkom roku, gdje najmanje 80% članstva stoji uz raspušteni opštinski odbor. Novog povjerenika Gorana Zemuna ne priznaju jer, kako kažu, niti im se obratio, niti sa njima komunicirao, a predsjedniku socijalista zamjeraju što povjereničku funkciju nije prepustio nekom od starih i stalnih članova stranke. Ističu da su protiv ikakve saradnje sa povjerenikom, koji pak pomirljivo nudi i saradnju i mirno rješenje. Ja poručujem svim članovima da su tu dobro došli i da radimo i dalje. I naravno, kao što sam rekao neki dan u izjavi, u smislu mi ćemo, ja sa timom ljudi, mi radimo na aktivnostima svim potrebnim i naravno za predstojeće izbore pripreme su u toku. Znači, još jednom pozivam sve članove, svi su dobro došli i odluke izvršnog odbora se moraju poštovati. Kako poštovati odluku koja je van statutarna i kojom se pokušavaju srušiti i prnjavorski socijalisti i zvanična vlast, pa i sam načelnik, pita sekretar raspuštenog odbora socijalista Milenko Savić. Ovo mi liči na nivou Republike Srpske na neku neprincipijelnu koaliciju, ko nekada što je bio SDA i HDZ, koji su se vezali zastave, pa su se poslije klali i ubijali. Tako i na nivou Republike imamo koaliciju koja na nivou Republike funkcioniše, a na nivou opštinskih vlasti između sebe se, da kažem, kolju, tuku, raspuštaju, prevlače jedne druge i tako dalje. Znači, sve je upereno protiv socijalista u Prnjavoru koji su osnivača socijalističke partije, ima nas osnivača socijalističke partije i protiv aktuelne vlasti koji žele na neki način da sruše skupštinsku većinu, ja tako to vidim i sadašnje aktuelne načine. Kako će se stvari dalje odvijati još uvijek je neizvjesno. Izvjestan je samo očigledan sukob koji će u manjoj ili većoj mjeri uticati na prnjavorsku političku scenu.